One.
sebi svjetlo i sjaj, spas od zavođenja i lijek za duše. On je čvrsto Allahovo uže, neraskidiva veza i sigurno utočište. Svako ko u njega vjeruje, sretan je, ko njime govori, iskren je, koga se pridržava, upućen je, ko postupa po njemu, uspio je, ko se sa njim druži, kod Allaha je u društvu odabrani. Poštovani, evo nakon 31.10.2020. godine, kada je u ovoj džami proučena hafizka dova Hafizu Ahmedu Hašiću, u džematu Stijena i u povjetici njegovog imama je ponovno Mubarek dan. Danas prisustvujemo njegovoj hafizkoj dovi. U ime organizatora današnje svečanosti Međusa islamske zajednice Cazin, općine Cazin, džemata Stijena, porodice Hašić, iskreni selame dobrodošlice upućujemo. I za slaniku reisu uleme islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, direktoru Gazihu Srebegove medrese i prvom imamu Begove džamije Hafizu dr. Mensuru Efendi Malkiću, Bihačkom mufti Hafizu profesoru Mehmedu Efendi Kudiću, predstavnicima Islamskog pedagoškog fakulteta u Bihaću, na čelu sa dekanom dr. Hajrudinom Hođićem, predstavnicima medrese na čelu sa direktorom profesorom Zuhdijom Efendijom Handanovićem, glavnim imamima na čelu sa glavnim imamom Međusa islamske zajednice Cazin, predsjednicima Međusa, predsjednicima vlade Usko-Savskog kantona, gradonačelniku grada Cazina gospodinu Nermino Greševiću, imamima i svima vama poštovana braće i sestre koji niste žalili vremena i truda da prisustvujete današnjoj svečanosti. Posebne selame izraze dobrodošlice upućujem čuvarima Allahove riječi, hafizima Kur'ana časnog, na čelu sam hafizima našeg novog hafiza, hafizom doktorom Rifet Efendi Šahnovićem i hafizom Ahmedom Efendim Hašićem, sinom našeg novog hafiza, koji svojim dolaskom ukrasiše stijenu i učiniše Allahovom voljom najljepšim mjestom boravka na ovim našim krajiškim prostorima u ovim trenucima. Također, masu selame upućujemo malijima novog hafiza kroz mektarsku nastavu, Osman Efendi Nadareviću i Jasminu Efendi Neniću. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehlan wa sahlan. Rekao smo da je jedan od organizatora današnje svečanosti Međus islamske zajednice Cazin, na čijem čelu je kada u pitanju vjerski život, glavni imam profesor Said Efendi Amujekić, koji pa pozivamo da se u ime organizatora obrati sjedinom skupu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين neka je hvala Allahu dželešanuhu našem stvoritelju gospodaru svih svjetova neka je salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem uvaženi Hafize Malkiću, izaslaničari Suleme, Pijački muftija, Adil Pudiću, uvaženi i cijenini Hafizi, porodico Suleme Efendije, draga braćo, poštovane majke i sestre, ja koristim priliku prije svega da vas toplo poselamim u ime Međusa islamske zajednice Cazin, sa lično ime, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na početku želim da prije svega čestitam Suleme Efendi i Hašiću na zaista ogromnom uspjehu. Čestitam ovom džematu, ali i cijeloj zajednici, nama muslimanima u cjelini, jer hvala Bogu, evo, malo, pa hafizka doma. Kao što Sumeja reče, ne tako davno ovdje smo proučili dovu hafizku Ahmedu Hašiću, i sjećate se da smo na kraju i učili dovu, kazali, ako Bog da, uskoro i hafizku dovu učili Suleme Efendi. Evo sad učimo dovu, ako Bog da, uskoro učili dovu hafizku i Sumeji.
kad joj vi učite dovu, dakle, dova, ako Bog da, posebno nakon učenja Kur'ana se prima, a s druge strane, kad čovjek uči dovu i moli dragog Boga za drugu osobu, za dobro drugoj osobi, ne samo sebi, nego i drugoj osobi, s druge strane, ta dova se, ako Bog da, prima, a onda oni ishodno hadisima Božeg poslanika, meleki kažu i nama isto. Kad god imamo priliku da pomognemo da neko uči Kur'an, da neko nauči Kur'an, iskoristimo tu priliku. Ja mogu kazati da kad je u pitanju Međus islamske zajednice Cazim, evo, Sulejman Efendija, je, iako je on to bio i ranije, dakle, ali sada zvanično, on to zna kad je to završio sa učenjem Kur'ana, jer oni koji ga bolje poznaju, znaju da je on odavno se druži sa Kur'anom i da je, evo, i da smo ga na jedan način poticali da izvanično dođe do titule Hafiza, ali Sulejman Efendija je, dakle, treći aktivni imam na području našega Međusa koji je Hafiz. Međus sad ima 47 džemata, ako Bog još trojica, znam zasigurno jedino koliko ima onih koji u tajnosti, a ima i onih koji to rade zaista u tajnosti, pa se čovjek iznenadi samo, evo ga, pripremljen ide na hafizsku dovu, još trojica imama uče hifz i učimo dovu da ako Bog da, i ne samo njima, bude u što skorije vrijeme hafizska dova, nego i mnogim drugima. Ne treba puno govoriti vama koji poznajete Sulejman Efendiju, dakle, o ovoj porodici, ali u jednoj porodici, dakle, je trojica hafiza i naravno, ako Bog da, neće na tome stati. Ako Bog da, dakle, svaki čovjek bi zaista bio ponosan i da ima takvu situaciju. Ponosni su i ove džematlije. Ponosni su, dakle, i džematlije, okolni džemata, što imamo situaciju da i čujemo Sulejman Efendiju i čujemo njegove sinove. Mi smo evo prije podne namaza obišli i ovdje u staru džamiju koja se, dakle, aktivnostima džematlija renovira i razgovarali smo o tome da ako Bog da čim se završi da tamo napravimo jedno veće Kur'ana, jedno otvor, dakle, i bila je želja Sulejmana Efendije, dakle, u njegovoj generaciji. Evo, on je 14. hafiz, dakle, iz generacije u medresi, 14 hafiza, to nije mala stvar, dakle, evo, između ostalog, ovdje su činili se trojica, četvorca, iz njegove generacije, nisu mogli svi doći, ali nadam se, ako Bog da će biti prilike. A zašto ističem i ovu džamiju? Zato što oni koji su odavde iz stijene to znaju da je islam, kad je dolazio na područje, dakle, Cazina, da nam je došao iz ovog pravca Banja Luke, gdje vidimo, evo, ovih proteklih dana da se posebno nekako protive svemu i svačemu, dakle, ali Allah daje bereket pa nam otamo za vrijeme osmanske, dakle, vlasti, dođe islam. Evo, želimo dobrodošlicu našem Hafizu Azizu Aliliju. Ne treba puno govoriti o Sulejmanu Efendiji, porodici, još jednom koristim priliku da čestitam, dakle, ovome džematu i svima nama u cjelini i molimo dragog Boga da što više ovakvi svečanosti bude ne samo ovdje u džematu, nego širom naše Bosne i Hercegovine. Neka nas Allah dželešanuhu uputi na pravi put i neka nas na tom putu pomogne. Među čuvarima Allahove riječi, danas prisutni na ovom mjestu je i prvi čovjek vjerskog života na području muftijstva Bihaćkog. Pozivamo Bihaćkog muftiju Hafiza profesora Mehmeda Efendi Kudića da nam se obrati. Evo su gledanje šeitanu rađim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا الأمر أمرك والخلق خلقك والقضاء قضاءك ولا حول ولا قوة إلا بك.
uvaženi glavni imam, predsjedniče Međlisa, Međlisa islamske zajednice Cazi, poštovani direktore medrese, profesor Zuhdije Danoviću, uvaženi hafizi, uvaženi muhafize, hafize Šahnoviću, šef uprave za srednje obrazovanje islamske zajednice, profesore magistre Eminoviću, svi prisutni uvaženi hafizi, Sulejman Efendija Hafiz, naš slavljenik, svima vama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja ću ovo predavanje ili obraćanje početi sa jednim hadisom gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže prije na 1000 godina nego što je Allah dželešanu stvorio svijet, učio je suru Taha i suru Jasin. Prije 1000 godina Allah dželešanu nego što je stvorio dunjaluk, učio je suru Jasin i suru Taha. A kada su meleki čuli to učenje, onda su rekli: blago li se umetu kome taj Kur'an bude objavljen. Blago li se grudima koji budu taj Kur'an nosili i blago li se jezicima koji budu to nosili i učili. Dakle, draga moja braćo, evo danas pristupujemo hafizskoj dobi našem hafizu Sulejmanu Efendiji i kako je glavni imam rekao, u generacijskom smislu 14. hafiz učenika medrese koji su završili medresu 1988. godine. Ovdje je stanik je Sulejmane, ja, još dvojica hafiza koji su ovdje, ali i generacija koja je, evo, Allah je htio da ta generacija nosi Kur'an, a u stvari ta generacija i prenosi Kur'an sljedećim naraštajima. Mi znamo da i današnji hafizi koji su ovdje u ovoj hafizskoj halki, oni znaju da Kur'an se počinje čitanje, odnosno usvajati učenje. Allah dželešanuhu je naredio četiri stvari kada je u pitanju učenje Kur'ana. Upravo je učenju samo čitanje, a zatim i vretil Kur'ana i tertila, da se razgovjetno i lijepo uči Kur'an, da misao prati učenje Kur'ana. Pa je Allah dželešanuhu rekao u naredbi afelajte deberuna Kur'an, da se i razmišlja o onome što se uči. I na kraju, da en etruvel Kur'an i da učim Kur'an drugima i da taj Kur'an prenosim sljedećim generacijama. Ja, mi imamo, ja i Hafiz Malkići, ovi koji su ovdje, imaju privilegiju da gledaju sa ove strane Hafiza Sulejmana Efendiju Hašića zajedno sa svojim sinovima, Hafizom Sabahudinom i Hafizom Ahmedom. Zaista, to je u emotivnom smislu nešto što čovjek može samo sanjati. Evo, taj san mi ovdje danas imamo u ovom džematu. Međutim, obzirom da oni koji nose Kur'an, oni imaju i veću obavezu. Pored ove četiri naredbe koje je Kur'an rekao, imaju i dva upozorenja. A prvo upozorenje jeste svima nama, a hafizima koji uče Kur'an više jeste, Allah dželešanuhu kaže: vala tađal bil Kur'an. Nemoj žuriti sa učenjem Kur'ana i nemoj donositi odluke dok dobro ne razumiješ Kur'an. A drugo upozorenje jeste, Allah dželešanuhu kaže, kad se poslanik obraća i kaže Rasul, ja rabbi inna kavmi tahazu hadzal Kur'ana mehđura, kaže poslanik: gospodaru, moj narod je ostavio Kur'an, napustio. Dakle, hafizi svakodnevno uče Kur'an. A mi, svi kao muslimani, moramo imati Kur'an u svome dnevnom boravku. Moramo se družiti sa Kur'anom. Moraju nam kur'anske riječi biti slatke kao ova voda koju danas pijemo. I onda ćemo osjetiti slast samog Kur'ana. Kur'an ima i svoju svrhu. A svrha Kur'ana jeste upravo iz ove sure koju Allah dželešanuhu učio i prije 1000 godina, hiljade godine što je stvorio svijet, a to je sure Taha, gdje Allah dželešanuhu kaže: Taha,
ma azama Kur'ana alejke litaša. Mi nismo Kur'an objavili da je njegovo usvajanje tebi teško i da ti teško učiš Kur'an. Odnosno, mi smo Kur'an dali da ti bude lagano učenje njegovo, ali i život sa Kur'anom da ti bude puno lakši i puno ljepši. Mi na Bihićkom muftijstvu zaista sa zadovoljstvom možemo kazati da je sad broj hafiza preko 40. Možemo iskazati zadovoljstvo da smo upravo sa današnjim hafizom dobili halku koju ćemo, ako Bog da, jednom na ovaj ili drugačiji način promovisati. Ali bitnije jeste da imamo one koji čuvaju Kur'an. Porodica Hašić, koja sve što bi rekao često bi se moglo kazati i potpuno osobno, jeste primjer nama. Dakle, ne samo džematlija, nego svima nama, svima papsima, svima u islamskoj zajednici. Ja ne znam u kom pogledu bi kazao šta je najbolje, ali evo, još ćemo nas završiti sa dobom Allahu Dželešanuhu da ovo naše učenje Kur'ana bude na mizanu dobrih djela na sudnjem danu. Assalamu alaikum. Želju da aktivno učestvuje na djedovoj hafizskoj dobi iskazala njegova unuka Nedžma, pa je pozivamo da nas počisti jednom ilahim. Nakon obraćanja naše muftije i ilahije na red dolazi hafizska halka u kojoj će nas prisutni hafizi počastiti učenjem odlomaka iz Kur'ana. Posle njihovog učenja posebno ćemo predstaviti našeg novog hafiza. Pored hafize dr. Mensura Efendi Malkića, koji je član komisije pred kojom je naš novi hafiz polagao his, hafiza Mehmeta Efendi Gudića, muftije Bihaćkog, te spomenuti mu hafiza novog hafiza. Među nama su danas i sljedeći čuvari Allahove riječi. Kura Hafiz Aziz Alili, prvi imam Zagrebačke džamije i svjetski poznat učač Kur'ana. Hafiz Amir Mahić, glavni imam Međusa islamske zajednice Kozarac i imam u džematu Kamičani. Hafiz Bines Pahić, profesor Kirajeta u Behembegovoj medresi u Tuzli. Hafiz Hidajet Stavić, imam Kuršumije džamije u Magleju. Hafiz Sead Šahnović, imam u džematu Broda Međus islamske zajednice Zenica. Hafiz Suad Šahnović, profesor u medresi Resi Dželavudin Čaušević
i imam džemata stara medresa u Kucaziju. Hafiz Uman Bajić, imam džemata Nusina međusisanske zajednice Bosanska Krupa. Hafiz Ahmed Šišić, imam džematu Ivanjača. Hafiz Edin Fajković, moj jezin gradske džamije u Bihaću. Hafiz Sabahudin Hašić, imam džemata Bošnjak u Gracu, Republika Austrija i svi našeg novog Hafiza. Bujru Hafiz.
جنات عدن من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الذين
الله
إذا حسد الله.
مفرج البال ويا كثير النوال ويا ذا الجلال والجمال. اللهم اجعلنا خادمين بخدمة القرآن والمتمسكين بغربة القرآن والمتكرمين بكرامة القرآن والمتشرفين بشرافة القرآن بحرمة الرسول الأمين الذي أنزل عليه الروح الأمين بالكتاب الكريم المبين وابقيت شريعتك إلى يوم الميزان. اللهم اجعل القرآن لنا تاجا على رؤوسنا ودافيا عنا لكل يؤوسنا وشفعه اللهم في مغفرة ذنوبنا واستتر عيوبنا وانفراج قلوبنا. يا إلهي نحن عبادك العاجزون اجتمعنا في هذا الجامع الشريف والمعد المنيف لنرجو لنا. اللهم أن تبلغ الثواب الحاصل من حفظ هذا الحافظ سليمان الحاشج. اللهم بارك فيه واجعله من أهل القرآن وخاصتك. اللهم ألزم قلبه حفظ كتابك واجعله من العلماء العاملين منفع بأمة محمد صلى الله عليه وسلم وأكرمه وعينه على حمل القرآن العظيم يا رب العالمين. اللهم زينه بزينة القرآن وأكرمه بكرامة القرآن وشرفه بشرافة القرآن وألبسه بخلعة القرآن وادخله الجنة بشفاعة القرآن وعافه من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ويا مجيب الدعوات استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بحرمة الفاتحة. Sada, poštovana braći i sestre, pozivam izaslanika Rijasita Islamske zajednice na ovoj svečanosti Hafiza doktora Mensura Malkića da nam se obrati. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله Gospodar svjetova neka je salavat i selam na posljednjeg vjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Poštovana ulema, na čelu sa uvaženim hadži Hafizom Mehmed Efendijom Kutićem, bihačkim muftijom, cijenjeni prisutni, poštovana braćo i sestre, assalamu alejkum wa rahmatullahi. Na samom početku prenosim vam selame od uvaženog reisa Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, doktora Husein Efendije Kavazovića, kao i čestitke novom Hafizu i njegovoj porodici. Molim Allaha Dželešanuhu da spusti svoj bereket na sve nas u ovom lijepom trenutku, lijepom danu, u ovom finom ambijentu.
Drago mi je da sam danas evo sa vama ovdje u ovom odabranom društvu, u ovoj lijepoj džami, džamata Stijena, ovdje u Međicu i Islamske zajednice Cazin, na hafizskoj dovi novog hafiza, pokušat ću hafiza da govorim novog, da ne govorim mladog hafiza. Hafiza Sulejman Efendije Hašića, mog školskog kolege, koji je, kao što znamo, dakle, kako smo čuli, trebao već odavno da izađe na komisiju i da bude mu proučena hafizska doba. Mi znamo da je on veliki, možda najveći dio Kur'ana Kerima naučio dok je bio u Gazi Husa Begove medresi učenik. Kada bi prije sabaha ili nekada poslije jacije, poslije one korepeticije večernje, ostajao, učio stranice Kur'ana Kerima, kada je išao kod svoga muhafiza, kod svojih profesora i učio pred njima, oni ga presušavali, ali ja mislim da je on sačekao zato što je bio vrlo fair roditelj. Pa ako se sjećate ono kada izađe otac na izlet sa svojom djecom, pa oni kažu, babo, hajde da se potečemo, onda on ima dadne, što bi mi rekli, fore. Dadne im, dakle, otac jedno desetak metara, 20, zavisi koliko je, staza za trčanje, da ne bi njegovi sinovi, njihov eba, posustao, a onda na kraju kad može da ih preteče, opet pusti, ne bili sinovi prije to završili, ne bili oni bili uspješni i ne bili oni bili sretni. Hafiz Sulejman Efendija Hašić pripada generaciji onoj prije agresije Bosnu i Hercegovinu, kada je bila drugačija pedagogija kod naših roditelja. Kada bi naši roditelji svoje evla poslali u Mekteb ili osnovnu školu, ali su ih slali tada bez onog automatskog mjenjača. Mi to rekli na jednu linijana škola, prva, druga, treća, četvrta, peta, pa sad šesta brzina. Ali su nam izvlačili rikverc. Kada bi dijete krenulo na put nauke, nije moglo nazad ići. Nego samo naprijed, sine. Naprijed će. Ako se poželi pa kaže da mu je teško, samo kaže ponovi, ustani, zagri stolicu i naprijed. E to je bila pedagogija naših roditelja, za razliku, dakle, od ove pedagogije koju mi sada, evo, živimo i mladi, da kažemo, ili roditelji, koji pošalju dijete u školu, pa onda vam dođe tamo prvi dan, odmah kaže, neću, ne sviđa se ova škola, hoću u drugu da prebacite. Pa ode u drugu, pa onda u treću, pa onda u rikvec i, nažalost, vrlo često ne završi školu. Neko će nekako o tome vjerovatno pisati i procjenjivati čija je pedagogija bila bolja, da li naša pedagogija ili pedagogija naših roditelja, naši očevi i majki koji nisu imali ni škole, naši majki koje su u dimijama, u katovima rađale i podizale bolje i časnije generacije nego što to mi činimo danas. Hafiz Sulejman Efendija Hašić pripada generaciji Gazi Husve Begove medrese. Evo kako smo čuli, koja je iznjedila najviše hafiza. Nismo mi tada u medrese vršili. Većina je počela. Ali evo dakle, tokom života završavaju, nestaju na tom putu. Na našim diplomama, tadašnjim, Gazi Husre Begove medrese, bile su određene upute, preporuke, ajeti, hadisi, uokvirene, dotjerane kaligrafijom, i mi bi onda, kad
uzeo tu diplomu i danas dan kada ja uzem svoju diplomu, pogledam je, divim se toj diplomi i ona mi daje snagu da dalje ide. A ima jedna poruka koja je tu zapisana, piše Utlubul ilm min al mahdi ila Allah. Tražite znanje, tražite nauku od bešike pa do mezara, pa do groba, do lahda, sve dok vas u kabor ne spuste. Zato, evo vidimo, naš hafiz čitavog života uči i ide dalje. Završio je Gazi Husrebegu medresu, potom evo čuli smo završio je Islamski pedagoški fakultet ovdje u Bihaću. Evo danas smo proučili hafizsku dovu, ne znamo gdje će mu biti kraj. Dakle, trudi se da uči sve do lahda, da mu Allah Dželešanuhu bude na pomoći i olakšava puteve stjecanja novoga znanja i novih vještina. Ovo danas jeste velika stvar za hafiza i njegovu porodicu, ali je velika stvar i za ovaj džemat. Veliki hajr, veliki bereket za mečet, za grad, za muftijstvo. Jer imati hafiza u svom okruženju, u svojoj porodici, nije mala stvar. Zato koristim priliku da čestitam mufti hafizu Mehmedu Efendi Kutiću, kao i glavnom imamu Said Efendi Mojkiću, zato što su u redove islamske zajednice dobili još jednog dobrog, odgovornog, strpljivog, ustrajnog hafiza Kur'ana Kerima, čuvara posljednje Allahove Dželešanuhu objave. Čestitam i muhafizu, profesoru doktoru hafizu Rifet Efendi Šahinoviću, koji se evo na ovaj način uključio u odabranike ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer kaže Allah poslanik u jednom hadisu: "Khayrukum men ta'allama al-Qur'an wa 'allama." Najbolji među vama jesu oni koji nauče Kur'an i Kerim, a onda drugi Kur'an poučavaju. Čestitam i majici našeg hafiza. Kod nas u Bosni kad nešto valja, kad je dijete dobro, kad je uspješno, kad je kvalitetno, onda se kaže blago majici koja ga je rodila. Pa blago li se njegovoj majici? Blago li se njegov rahmetli ocu? Oni će biti sretni na sudnjem danu kada dobiju poklon koji je za njih pripremio njihov evlad zato što je učio Kur'an i Kerim i živio potom. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men qara'a al-Qur'an wa 'amila bima fihi, ulbisa walidahu tajan yawm al-qiyamah." Ko bude učio Kur'an i Kerim ovdje na dunjalu, "wa 'amila bima fihi" i radio po onome što je u Kur'an i Kerimu, radio onako kako mu je Allah Dželešanu naredio da radi, a čuo se harama, bježao od onoga što je Allah Dželešanu zabranio, "ul bi se vali da hutađe njegov tijame", ne da će on dobiti nagradu samo, njegovi roditelji će biti krunisani tađom, krunom na sudnjem danu. Da se zna da su to bili roditelji onoga koji je učio Kur'an i Kerim, da se zna da su to roditelji hafiza čuvara Kur'an i Kerima. "Dawuhu ahsanu min dawi shamsi fi buyuti dunya." Svjetlost te krune, tog tađa, bit će svjetlija, ljepša i sjajnija od svjetlosti sunca koju vi vidite na ovom svijetu. Pa zamislite kako je to nagrada, pitala poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je nagrada koja pripada
našim roditeljima koji svoju djecu šalju u mektebe, u medrese, fakultete, koji šalju da uče Kur'an i Kerim i bore se da žive onako kako to Kur'an i Kerim traže od nas muslimana da živimo. Čestitam i ovoj hafizskoj porodici Hašić. Troje hafiza u porodici. Maša Allah. Troje hafiza u porodici, u bosanskoj porodici. Čestitam posebno supruzi hafiza Sulejmana Efendije. Ona je, evo, kako kažu, za sad zapamtila tri hafizske dove. Nadam se će ako voda zapamtiti četvrtu, pa ako voda i dalje još od unuka, unučani, kako to je u ovoj lazi. Kod nas kažu da iza uspješnog muža, iza uspješnog muškarca stoji uspješna žena. Tako da je ona morala preuzeti dio odgovornosti, dio poslova u porodicu, u familiji, kako bi hafiz mogao stranice da priprema i ponavlja, tako da je njoj čestitam. I evo nas kod hafiza Sulejmana Efendije Hašića. Čuli smo da se upisao u elitu umeta među tladiće umeta Muhameda sallallahu alaihi wa sallam. Jer je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao jedne prilike: Ešrafu umeti hameletul Kur'an. Tladići moga umeta jesu hafizi Kur'ana. On se ovim činom upisuje i u jedan poseban klub. A to su prijatelji gospodara svjetova. Prijatelji Allaha Dželešanu. Jedne prilike Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem okupljenim ashabima je rekao: Inna lillahi ehlina minan nas. Zaista među ljudima imaju oni koji su prijatelji Allaha Dželešanu. Pa su se ashabi začuli. I onda je neko prisutni upitao: Ila men ehlullahi minhum ya Rasulallah. Ko su to Allahovi prijatelji ovdje na dunjaluku, ovdje među nama, među ljudima? Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: Ehlul Kur'an hum ehlullahi wa khasatu. Oni koji se druže sa Kur'an i Kerimom, oni su Allahovi prijatelji. Oni koji uče Kur'an i Kerim, oni su Allahovi prijatelji. Wa khasatu. I njegovi odabranici. Draga braćo i sestre, ako ste pratili prevod ovoga hadisa, mogli ste vidjeti da u ovaj klub se možemo upisati svi vi, koji se družite sa Kur'an i Kerimom. Do nas je, do vas je, da li želimo i koliko želimo biti članovi ovoga kluba. Hafiz je danas sretan, ali ako Bog da, njegova sreća će biti još veća na sudnjem danu. Kada ga Kur'an i Kerim, koji će ako Bog da biti šefađija, zagovornik, dovede do dženneta, uvede u džennet i smjesti na najveće džennetske deređe. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: يُقَالُ لِحَافِذِ الْقُرْآنِ اقْرَأْ وَارْتَقِ. Onima koji budu učili Kur'an, hafizima Kur'ana i Kerima,
Na sudnjem danu će biti rečeno kada uđu u džennet, ikra, uči, vrteti i peri se džennetskim blagodatima, džennetskim deređama, osvajaj džennetske blagodati. Uretil kema kunde tu retilu fin dunija. I uči Kur'an i Kerim polako, lijepo, razgovjetno, onako kako si ga učio na dunjaluku. Fe inne menzileke inde ahiri ajetin takove uha. Zaista će tvoje mjesto biti na onoj deređi u džennetu na kojoj proučiš posljednji ajet. Nadamo se da će naša pogoda Hafiz biti najvećim džennetskim deređama. Jedne prilike kada su Hazreti Aisha upitali koliko u džennetu ima deređa, ona je odgovorila upravo ovim hadisom i rekla: u džennetu ima deređa onoliko koliko ima ajeta u Kur'anu Kerimu. A mi smo nekada to umjetili uši da bi lakše da zapamtili 6666 ajeta, dakle, Kur'an. Braćo i sestre, hafizemo li se mi zadovoljiti kada budemo uvedeni u džennet, inša Allah, da ostanemo na sedmoj deređi džennetskoj? Zato što znamo suru Fatihu, znamo sedam ajeta, proučiti babi Fatihu, jer ne znam ništa veli, babi, majici, to je to. Ne znam gdje nazvam. Ili ćemo htjeti da napredemo još dalje, makar još za četiri deređe, jer znamo kul hu Allah ehad, Allahu samed, lem jeld, velem juled, velem jekur lehu kufuven ehad. Ili ćemo se penjati još za pet deređa, jer znamo i suretu Felek, za šest, jer znamo i suretu Nas. Ja bi želim da idem što dalje. Nekada sam u Mektebu znao izaći, ajde tebe, tjeda, kulija, ali zaboravio. Pa ponovimo to, draga braćo i sestre, ne bi li nam Allah Dželešanu dao što bolju i što veću deređu u džennetu. Znam šta jedan dio od vas misli sad u džami, zato što tako mi Bošnjaci vrlo često mislimo, a to je: eh, kad me mogu ću ženiti, pa makar za vrata džepecima. Nemojmo tako da govorimo da mislimo. Jer Allah poslanik nas uči da idemo ka onome što je najbolje. Da tražimo od gospodara svjetova, kada tome učimo, ono što je najbolje. Pa kaže: kada molite Allaha Đelešanuhu da vam datne džennet, molite ga da vam datne džennet i Firdevs, jer to je najbolji, najljepši, najkvalitetniji džennet ili bio džennet. Nije rekao za vrata. Drago braćo i sestre, uzmimo pouku sa ove hafske dove, budimo što bolji muslimani, što bolji ljudi, što više se družimo sa Kur'an i Kerimom, primjenjujemo kur'anske imperative, naredbe. I ja ću iskoristiti priliku da prije samog oficijalnog čestitanja našem hafizu, da mu čestitam što je završio hifz, što je došao do ovdje, onako kako je to radio naš jedan čuveni šejh Ebu Abdurrahman Es-Sulemi, preko kojeg smo mi dobili kirajet ovdje u Bosni i Hercegovini. Dakle, jedan od osoba koji je u lancu, u senedu, i tekako zaša što mi učimo ovako fino Kur'an i Kerim. A on bi kada bi izveo nekog kandidata, kada završi hifz, stavio ga, kaže, preda se, stavio mu ruku na glavu, Hafiz je tamo malo dalje od mene, i onda bi mu rekao: ja hada, itte tila, fe ma a'arifu ehaden hajr.
se Allaha Đelešanu. I ja ne znam da iko može biti bolja osoba od tebe na svijetu. Ako budeš radio na osnovu onoga što si naučio. Molim Allaha Đelešanu da spusti svoj bereket na sve nas, na naše porodice. I evo stigli smo do, možemo reći, najsvečanijeg dijela ove svečanosti. Kada ćemo ko god da uručiti hafizsku dovu i promovirati našeg hafiza Sulejmana, ja ću ga zamoliti da on ustane da dođe ovdje kod mene, a mogu i drugi da ustati ovaj svečani čin. Hafize Bojru. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog, samilosnog. Po oblasti Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, doktora Husein Efendije Kavazovića, danas, 24. jula 2021. godine, ovdje u džamiji džemata Stijena Međuslamske islamske zajednice Cazin, uručujem najvredniju diplomu i proglašavam hafizom Kur'ana Kerima, hafiza Sulejman Efendiju Hašića. Hafize, neka ti je uvijek na umu gospodar svjetova. Oporučujemo ti ono što je nama svima Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem oporučio kada je kazao usikum bi takva Allah. Oporučujem vam bogobojaznost prema Allahu Đelešanu. Čuvaj Kur'an i Kerim, pa će i tebe Allah Đelešanu ako Bog da čuvati. Neka ti Kur'an i Kerim bude vodič na ovom svijetu. Neka ti Kur'an i Kerim bude šefačija, zagovornik na sudnjem danu. Neka te Kur'an i Kerim uvede u džennet i smjesti na najveće džennetske deređe. Hafize, Allah mu barek osu. Dobro, što je to? Ja sam možda. Ne mogu, ne mogu.